Što se tiče odluke policajca srpske nacionalnosti da izađu iz kosovske policijske službe onog trenutka kada su privremene institucije Kosova i Metohije proglasile nezavisnost, njihova odluka je u stvari zakonita. Zbog toga što privremene institucije Kosova i Metohije imaju legalnost, one su zakonite, ali sadašnje institucije na Kosovu i Metohiji nakon nelegalnog proglašenja nezavisnosti nemaju legalnost, nisu zakonite. Ujedinjene nacije ovog trenutka ne bi smele da komuniciraju i da rade zajedno sa tim institucijama, jer imaju nadležnost samo odlukama Ujedinjenih nacija da sarađuju sa privremenim institucijama Kosova i Metohije. Ako su ukinute privremene institucije, UMNIK i KFOR ne bi smeli da sarađuju sa novim institucijama takozvane države Kosova. Smatram da je odluka srpskih policajaca da zatraže da budu pod subordinacijom ili sistemom komandovanja unutar Ujedinjenih nacija potpuno legalna i smatram da Ujedinjene nacije, UMNIK, policija pre svega moraju pozitivno da odgovore na takav zahtev. To doprinosi stabilnosti.